شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، nastavljamo kuda s našim predavanjima. Navodimo sljedeći razlog, odnosno ono što su počitavali pobunjenici Osmanu radijallahu ta'ala anhu, a to je postavljanje Muavije za namjesnika samo zato što mu je bliži rođak. Pošto će o Muaviji, inša Allah, biti riječi kada budemo govorili o Aliji, inša Allah, o njemu ćemo više govoriti tada. Samo da spomenemo sljedeće stvari, da se zna. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je povjerio pisanje i zapisivanje objave Muaviji. Čak se spominje da je on pisar objave sa najdužim stažom. Zatim, Ebu Bekr ga je odredio za zamjenika njegovom bratu Jezidu ibn Ebi Sufjanu prilikom osvajanja Šama. U vrijeme Omera on ga je postavio za namjesnika Homsa, nakon što je Omer ibn Said, jedan od najpobožnijih ensarija koji među Srbima primio islam, smijenjen. On je primio islam... Jel se čuje? On je primio islam, dakle govorimo o Muaviji, 8. ili 6. godine po Hidži. Umer ibn Sa'd je govorio: ne spominjite Muaviju osim po dobru, jer ja sam čuo Muhammeda s.a.v. kada je rekao, ovaj hadis bilježi imam Termizi, Allahumma hdi bihi, gospodar moj, upućuj druge ljude preko njega. Daj uputu drugim ljudima preko Muavije. Mi znamo da je Omer bio vrlo strog kad je u pitanju izbor namjesnika. Omer je to provjeravao na poseban način i vjerovatno Omer ne bi nikada ponudio namjesništvo da je ne samo Osman, nego ni Omer, ni Ebu Bekr, da su znali za bilo kakve njegove mahane. Sa'd ibn Waqqas je govorio: nisam vidio nakon Osmana da neko sudi tako precizno po istini kao vlasnik ove kuće kada je prolazio pored Muavine kuće kada je bio halifa. Abdullah ibn Abbas je govorio, dakle on je iz porodice poslanika Abdullah ibn Abbas, ja. Nisam vidio nikog da je stvoren za vlast kao Muavije. rođeni vođe. Dakle, bio izrazito mudar, pronisljiv, hrabar i tako dalje. To je što se tiče njega, nećemo o tome govoriti, jer zato što je glavna fitna u vrijeme Alije bila između Alije i Muavije, pa da ne bi sad se iscrpljivali oko toga. Postavljanje za namjesnika Abdullaha ibn Amira, također zato što mu je bio iz njegove porodice, bliži rođak. Abdullah ibn Amir je braćni sestre s očeve strane Emevija, a s majčine strane Hašimija, dakle iz poslanikove porodice svoje. Majka njegova je majka njegove nane, ili njegova nana je poslanikova tetka. Kad se rodio, donijeli su ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: ovaj više, poslanik sam rekao kad ga je vidio, ovaj više liči na nas nego na vas, više liči na Hašimije nego na Emevije. Zatim je svoj mubarek pljuvačku stavio na njegove usne i rekao: nadam se da će on biti onaj koji će napajati ljude vodom. Kada je odrastao, gdje god bi tražio vodu i zakupao, voda bi provrela. Ovo spominje Ibn Hajar al-Asqalani u dijelu Isabe fi Tamizi Sahabe.
treći tom, 160. strana. On spada među najpoznatije osvajače u povijesti islama. Zato šije to spočitavaju onaj Osman. Osvojio je cijeli Horasan, neka pogranična mjesta u Perziji, Sidžistan, povratio je Kerman koji su Osmani bili izgubili nakon što su Perzijanci bili prekli ugovor, zatim tu Serah, Smerv i druga mjesta, a nije imao više od 25 godina. Kao komandant muslimanske vojske. Kaže Ibn Kesir u svom djelu Al-Bidaje Nihaje da je on prvi koji iskopao bunar na Arefatu, doveo vodu do Hadžija i napajao ih vodom. I to je to loše djelo Osmanovo. A Ibn Taymije kaže u svom djelu Minhađu Sunne, u trećem tomu, 189. strana, Abdullah ibn Amr je svojim dobročinstvom stekao simpatiju i zadobio ljubav od ljudi koja se ne može nikako zanegirati. Znači, koliko su ga ljudi voljeli. Međutim, smutljivci naravno nisu njega voljeli. Zatim, kaže, postavio je namjesnika Mervana ibn Hakema koji mu je bio također rođak. Istina je potpuno drugačija. U suštini Osman nikad nije postavio Mervana za namjesnika, već ga je uzeo za svog savjetnika. Dakle, on je bio sa njim u Medini, nije bio namjesnik ni pokrajine. Kadija ibn al-Arabi, ne ibn Arabi, nego ibn al-Arabi, poznati islamski učenjak, u svom djelu Al-Awasim min al-Qawasim, na 100. strani kaže, Mervan se smatra pravednim i pouzdanim čovjekom. Kod najodavranijeg dijela ummeta, to su ashabi, tabiini, islamski učenjaci, islamski pravnici. Od Mervana prenosi hadise, sad vidite ovo, šta šijeka, ashabi poput Sehla ibn Sa'da el-Ensarije, poznati učenjak od ashaba. I te predaje bilježi imam Buharija, zatim od njega hadis prenosi Zainul Abidin, Ali ibn Husein ibn Ali ibn Ebi Talib. Dakle, što je najjači dokaz protiv šija, jer oni Zainul Abidina smatraju kojim? Četvrtim nepogrešivim imamom. Zatim Sejid ibn Musejeb, Tabin, Urve ibn Zubeir i mnogi drugi. Kada je u bitci kod Deve, dakle on je učestvovao u bitci kod Deve između Ali i Muavije, odnosno i Aiše također, zarobljen Mervan ibn Hakem. Dakle, Ali i vojnici su ga zarobili. Za njega se zauzmali Hasan i Husein i Alija ga je oslobodio. Direktno su oni došli da se zauzmaju za nje. Ovo stoji, dakle, ovo možete provjeriti u šijskom dijelu Nehđul Belaga, koji oni prepisuju Ali radijallahu ta'ala na 133. stranici. Ona Nehđul Belaga je prevedena na bosanski jezik. Ne znam ko je preveo, ali uglavnom na 133. strani imate ovaj podatak. Ovu trojicu plemeniti ashaba, dakle, Ali, Hasan i Husein, šije smatraju bezgrešnim imamama, jel? Pa kako onda moguće da napravi takav grijeh? Da se zauzmaju za jednog takvog griješnika, za jednog takvog pod navodima pokvarenjaka za kako oni smatraju Mervana ibn Hakema. Ne samo da su ga oslobodili, čak su i klanjali za njim Hasan i Husein. Imam Buharija u svom dijelu Tariha Sagir bilježi predaju od Šurahbila ibn Sa'ada da je rekao: vidio sam Hasana i Huseina kako klanjaju iza Mervana, kao imam. Braćo, ovo sve dokaz, dakle, protiv ovih. Čak šta više, to su zabilježili šijski učenjaci poput Međlisija, kojega smo spomenjali, koji u svom dijelu Biharul Envar spomenuo predaju od Musa ibn Džafera, a on od svoga oca, odnosno Džafera Sadika, jel, njihovog imama, da je radijallahu ta'ala Džafer Sadik, zna se koji je bio. Hasan i Husein su klanjali iza Mervana ibn Hakema. Da li su zaista na pozicijama u državi, braćo i sestri, ovim Osmana bili uglavnom Emevije? Šta vi mislite? Fitna koju trebamo čuvati svi i dobro provjeravati vijesti. Malo od koga one dolaze. Sudstvo, sad govorimo o glavnim resorima. Sudstvo je vodio u vrijeme Osmana, bilo je Zaid ibn Sabit el-Ansari. Ansari, izmijedim. Državni trezor, znači državnu blagajnu, vodio je Ukve ibn Amir el-Džuheni. Iz plemena Džuhej, nije nikako ni Kurejša, ni Emevija. Emir Hadža, Emir za Hadž je bio, Abdullah ibn Abbas el-Hashimi. Upravu za porez na prihod, odnosno harač, vodio je Džabir ibn Fulan el-Muzani, također Sema el-Ansari. Pitanje rata, dakle, kako bi to mogla nazvat ovim savremenim riječnikom? Ministarstvo odbrane vodio je Džabir ibn Fulan, vodio je Kaka ibn Amr el-Tamimi, poznati islamski vojsko. Uprava policije bila je pod vođstvom Abdullaha ibn Kamfeza el-Tajmija, spremena el-Tajm. Dakle, šest glavnih pozicija u državi, nijedan Emevija. A to je glavna zamjerka bila Osmanu radijallahu anhu. Glavna,
Vidjeli ste, 5-6 tačaka je bilo, postavlja rođake, daje rođacima, daje im i tako dalje. Ovo je vrlo važno da znate, bilo kakva rasprava da se povede o Osman radijallahu anhu, mada ne treba o tome raspravljati. Jer vidite, kad se priča o ovoj fitni, ljudi čovjek kaže, subhanallah, vidi, što se desilo u vrijeme ashaba. Zatim, što se tiče namjesnika po pokrajinama, u Jemenu, namjesnik Jemena u vrijeme Osmana bio je Ja'la ibn Umeyye et-Tamimi. Tamimija nikako nije Mevija. U Mekiji je bio Abdullah ibn Amr el-Hadrami, čovjek iz Hadramauta. U Hemezanu, dakle u Perzi, bio je Džerir ibn Abdullah el-Beđeli. U Tajifu je Kasim ibn Rebija el-Sakafi. U Kufi, Ebu Musa el-Eš'ari. U Basri, Abdullah ibn Amr el-Kurejz. Egipat, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. To su, evo sad, to ova trojica, Šam, Muavijan ili Sufjan. To su ta trojica. Homs, Abdurrahman ibn Halid ibn Velid. Al-Mahzumi. Nije bio Kurejšan. Kansarin, Habib ibn Meslem el-Hashimi, Jordan, Ebul A'var el-Sulami, Palestina i tako dalje. Dakle, samo trojica je Mevija među 15 i više namisnika. I to, od ove trojice, samo dvojicu on postavio, jer Muavija je postavio Omera. To Omer ne može zamiriti, samo Osman nije smenjivo, on je ostao tu namisnik. Pored toliko ugleda i sposobnosti za vlast od strane Mevija, Osman je postavio samo dvojicu namisnika. Dakle, Abdullah ibn Amira i Abdullah ibn Sada ibn Abi Sarha. Ja vas sad pitam, braće sestre, kad neko postavlja ovako pitanje i kaže Osman je bio takav i takav, to, dakle, govorimo o šijama, oni to postavljaju takva pitanja, u njihovim knjigama ćete naći masovi stvari. Kaže, šta je, kakav je grijeh postaviti rođaka kojom sposobom? Ko će kazati kakav je grijeh? Dakle, ne govorimo ovdje o nepotizmu, ne govorimo o tome da postavljati nekoga svoga da bi ga postavio neku poziciju zato što nam je blizak rođak, a on nije sposoban za to. A vidite s druge strane, kada je Alija bio halif, radijallahu anhu, pogledaj, šta šije zaboravljaju? Ko su bili njegovi namjesnici? Poslušajte sad ovu braću. U Jemenu i Basri, Abdullah ibn Abbas, njegov amidžić, Ali. U Meki, Kuthem ibn Abbas, Amidžić. Egipat, Muhammed ibn Abi Bekr, Aliin pastora. Dakle, on je ženio, nakon Ebu Bekrove smrti, on je ženio njegovu majku. On ga je odgojio. Horasan, Džad ibn Hubeire, sestrić Aliin. Poslušajte, Medina, Sumame ibn Abbas, sin Abbasu, Amidžić. Zapovjednik vojske je bio Muhammed ibn Hanefi, sin Aliin. Ministar odbrani. A nazvan je tako, zbog čega je nazvan Al-Hanefi? Ja. Zato što on, kad su osvojili imamu, on potiče iz plemena Benu Hanif, njegova majka u stvari, koja je zarobljena tada i zbog toga se zove tako. Predvodnik Hadža, 36. godine opet bio Abdullah ibn Abbas, 37. Kusem ibn Abbas, 38. bio Abdullah ibn Abbas, sve Amidžići, Alija i postavlju. Pogledajte, namjesnici, glavna ministarstva, sve porodica Alina, Alija postavlju. Nigdje šije to ne zamiraju. A možemo li mi zamirati nešto na to? Ne možemo. To ćemo zamirati na to. On zna, on valjda zna ko su ti ljudi. On je postavljao najbolji. I to nije nikakva mahana. Osim toga, Alija je postavio u svoje vrijeme radijallahu anhu za namjesnika ljude poput Zijada ibn Abi Sufjana. Zatim Eštera en-Nehajija koji se digao protiv Osmana. Alija ga postavio za namjesnika. U svoje vrijeme. I nikad mu niko nije to zamirio. Da li je zbog toga baš što je on volio vlast, što je Alija bio mudar pa skonto da će ga na taj način pridobiti za sebe. Muhammed ibn Abi Bekr, jedini ashab koji je učestvovao u ubistvu Osmana. Koji je učestvovao u ubistvu Osmana, a Alija ga je postavio za namjesnika u Egiptu. Znači, to su neke smutnje koje su ovi širili šije bez ikakvog razloga. Vidjeli smo da u stvari Osman je samo dvojicu postavio ovih namjesnika koji su iz njegove porodice. Ovdje smo sad kod Velida ibn Muajita, ibn Ukbeta ibn Abi Muajita. On njega postavio kao za namjesnika, a bio je alkoholičar. Ibn Larebi, opet kažem, u svom dijelu koji smo spomenuli, El Avasim ili Kalasim, odgovarajući na ovu optužbu, kaže: veliki griješnik je onaj ko smatra Velida ibn Ukbeta velikim griješnikom. On je veliki griješnik, a ne Velid ibn Ukbe. U vrijeme Abu Bekra on je bio njegov povjerenik i nosio je pisma Halid ibn Velidu od halife u Mezar u Perziji. Mjesto se zove Mezar. To je bila opasna vojna tajna. Zar bi Ebu Bekr jednom alkoholičaru povjerio takvu tajnu da on nosi u Perziju? Muslimani tek počeli osvajati Perziju. Upravo zbog toga ga šije i mrzi. Ebu Bekr ga je poslao s vojskom kao pojačanje i Iyad ibn Ghanemu u Dawmatu Džendel kad smo osvajali u Perziji taj dio.
Zatim ga odredio za sakupljača zekijata, iako je Bekr također bio vrlo precizan i znan kad je u pitanju izbor emira i namjesnika. On je počeo širiti davu, dakle kad ga Omer, kad je Omer, u vrijeme Omera, on ga je postavio za emire plemena Taglib, Tenu, poznata arabska plemena u Džaziri, među kojima je bilo mnogo kršćana. Počeo je širiti davu među kršćanima mladić, kao mladić, tako da su oni žalili halifi i govorili kao uzeti nam svu omladinu, sve ode u islam, svi su skoro primili islam oko njega. Dakle, u vrijeme Osmana bio je namjesnik u Kufi, 5 godina i za to vrijeme vladalo pravo blagostanje u Kufi. Narod ga, iako je kufljanima bilo teško nagoditi, jel, i teško im bilo ugoditi, volio ga je kao namjesnika. Zašto ga onda šije zovu fasikom? Dokaz im je kuranski ajet u suri Hudžurat. Oni, kad čitate njihove knjige, oni se nekad hvataju za nekakve dokaze koje oni tumače na svoj način. Ajet suri Hudžurat u kojoj Allah kaže: "Ja ihrali namenu i da džajakum fasikum benebenim fetebejenu." Antosibokom i tako dalje. O vjernici, kada vam kakav fasik, griješnik, donese neku vijest, dobro je provjerite, da ne bi nekom zulum učinili. Povodom, oni kažu, ovaj ajet je objavljen povodom Velida ibn Ukbeta, koji je poslanik sa selem poslao u pleme Benu Mustalik da kupi zekat. On kad je došao do plemena, oni su već bili izašli pred njega da ga dočekaju, međutim, on je mislio da hoće da ga ubiju, pa se vratio i došao u Medinu, obavijestio poslanik sa selem da su htjeli da ga ubiju. Muhammed sam to bilo krivo i bio je premio vojsku da se suprotstavio tom plemenu, zašto to radi. Međutim, došla je delegacija iz tog plemena i rekli su: "Allahov poslanče, bio je nesporazum. Bio je nesporazum, onaj, tvoj izaslanik je pobjegao od nas, a mi smo onaj, ovo jest istinita predaja, ali ne radi se ovdje o velitog nukmetu. U vrijeme Abu Bekra, dakle, ne postoji ni jedan vjerodostojan hadis o tome. Kada je primio islam, 8. godine po Hidži, on je bio u skupini dječaka. Dakle, dječak, nikako mogu tada ga poslati. U vrijeme Abu Bekra i Omera nije napunio više od 20 godina. Optužili su ga da je pio alkohol zato što je bio strog i pravedan i što je kažnjavao kao namjesnik sve prestupnike u Kufi podjednako. Dakle, nije gledao ko je iz koje porodice, ko je iz koje plemena. Između ostalog, šta je on naredio? Da se izvrši smrtna kazna na trojicom ljudi koji su ubili nevinog čovjeka. I to je teško palo njihovim porodicama i onda su spletkarili protiv njega. Znate kada nekom na takav način presudite po pravdi? On onda priča tamo po silima, sa svojom rodbinom, dogovara se kako će srediti tog čovjeka. Kako će mu napakostiti. Jednog od njih je čak Osman protjerao iz Medine u Kufu jer je oženio ženu prije nego što je idet istekao. Pogledajte šta su islamski zabilježili o tom smutljivcu. E, takvi su svjedočili pred Osmanom da je on alkoholičar. Čak šta više, mnogi su, kako smo rekli, mnogi su ashabi bićama i da je to istina, nakon što su pili alkohol, ali su ostali poznati kao ashabi i to ništa nije umanjilo njihovu vrijednost. Sad kažu, Osman je dao Mervanu ibn Hakemu petinu ratnog plina iz Afrike. Dakle, kad smo Osmanu osvojili Afriku, čitavu petinu ratnog plina, to je bio ogromni ratni plin, dao je Mervanu ibn Hakemu. Međutim, makoliko se trudili, bez obzira ko proučavao te knjige i te izvore, nećete naći ni jednu predaju vjerodostojnu o tome. Ako se pogleda, dakle, ako se pogleda sve predaje o tome, onda je lako doći do zaključka da te predaje prenose ili el-Vakidi, poznati šijski historičar, Muhammed ibn Hisham el-Kelbi ili Ebu Mihnef Lut ibn Jahja. Sve šijski autori koji nisu prezali da izmišljaju lažna poslanika, kamoli njegove ashabe. A istina, šta je istina ovdje, braćo i sestre? Možda je ovo toliko za vas interesno, ali je zbog istine o Osmanu. Da je on dao petinu od petine. Petinu od petine Abdullahu ibn Sa'adu ibn Abi Sarhu i to mu je obećao kad ga je postavio za komandanta vojske koja je osvajala Afriku. Komandant vojske je rekao mu: "Ako uspiješ u ovoj akciji, dobijaš jer jedna petina pripada, ide u državnu blagajnu. 4/5 se dijele u vojsci. Ali ja ću tebi od jedne petine koja je u državnu blagajnu dati 1/5 također ako uspiješ u ovoj akciji. Kao nagradu." Naravno, on je uspio u tome i to je sasvim jasna stvar da je dozvoljeno to sradevu Bekr, čak poslanik sa selem da bi postakao ljude na dobra djela.
Sad šta kažu dalje? Nije učestvovao na Bedru, o to smo riješili. Pobjegao je sa Uhuda i o tome smo govorili. Nije prisustvovao prisegi pod drvetom na Hudejbiji. A vidjeli smo šta je rekao sam selem, svoju desnicu stavio u svoju ruku. To je poznata stvar. A ovome ćemo spomenuti jednu predaju, vrlo zanimljivu. Da bi ukazali na to opasnost smutnji. Buharija bilježi predaju od Osmana ibn Muvehiba, da je neki čovjek došao iz Egipta na hađ i vidio je ljude okupljene kod Kaabe. Pitali su oko jednog čovjeka, ko su ovi ljudi, kaj to su Kurejši. Tako su mu rekli. A koji im je šejh, kaj Abdullah ibn Omer. E, kaj imam nešto da ga pitam. I on je prišao do Lahna Omeru i kaže mu, o sine Omerovo, želim te pitati o nekim stvarima, pa mi odgovori. Je li istina da je Osman pobjegao sa Uhuda? Kaže, jest. Ovaj Egipćan onda pita, je li istina da nije učestvovao u bici na Bedru? Kaže, jest. Egipćan opet pita, je li istina da nije bio prisutan kad se davala prisega pod drvetom na Hudejbiji? Kaže, jest, istina. Kaže, Allahu akbar. Ovo Egipćanu drago što je saznao to, veli. A on imao loše mišljenje o Osmanu. Kaže mu, dole Omer, kaj sjedi, da ti objasnim. Što se tiče bježanja s vojnog polja na dan Uhuda, ja svjedočim da mu je Allah oprostio, citiram ovaj ajet koji smo mi proučili. Što se tiče izostanka s Bedra, on je bio oženjen poslanikom čerkom Rukajijom, radi Allaha, koja je tada bila bolesna i nisu je zatekli živu. A što se tiče zakletve pod drvetom, da je na Hudejbiji, da je postojao i jedan, pogledajte kada je Abdullah ibn Omer, i jedan ugledniji musliman u dolini Mekke od njega, Muhammed Islam ga poslao Kurejšima na pregovor, ali nije bilo ni jednog uglednijeg od Osmana, pa je njega poslao. E, sad zadovoljno, sad možeš ići. Kad smutljivac hoće da i njemu bilo drago, kad je dobio odgovore, sve od jednom, tako direktno pozitivne od Abdullah ibn Omera, međutim, kad mi objasnio, onda je otišao nezadovoljan. Šta su dalje kazali? Osman nije ubio Ubejdullah ibn Omera za Hurmuzan. Znate li za ovaj događaj? Ubejdullah ibn Omer je bio ubijeđen, dakle, to je sin Omera radijallahu anhu. Hurmuzan je onaj komandant perzijski koji je tražio, ako čitali knjigu Pod zastavom Islama, bit će vam sve jasno, da ga dovedu halifi Omeru u Medinu. I nakon izvjesnog vremena on je u Medini primio Islam. Izgovorio je šehadet, primio Islam. Međutim, halif Omer je ubijen rukom Perzijanca Međusije Bululua, 23. džezijske godine, on koji je tada ubio osim njega još 7 ashaba, dakle mnoge je ranio, onda i sam sebi presudio. Omer nije umro na licu mjesta, kako smo kazali, već 27. Zulhidžeta. Dakle, umro je u zadnjoj noći tog mjeseca, 23. godine po Hidži. U tom momentu došao Abdurrahman ibn Bekr Siddiq i rekao je, dakle, kada je, ko je došao? Abdurrahman ibn Ebu Bekr, sin Ebu Bekru, i rekao da je vidio Hurmuzana kako se nešto dogovara. Dakle, Omer još nije umro. Ranjen je, ashabi oko njega, prije svega njegovi sinovi. Abdurrahman dolazi i sin Ebu Bekru i kaže, vidio sam Hurmuzana tako mi Allaha, kako se nešto dogovara sa Bululom Međusijom. I vidio sam nož sa dvije oštrice. I prišao sam njemu i on je to sakrio. Kasnije su otišli da to provjeri i našli su taj nož, s tim nožem je ubijen Omer. Ubejdullah i Omer je to čuo, ali nije napuštao svog babu dok on nije preselio na Ahiret. Kad je Omer preselio na Ahiret, on je odmah uzeo sablju, otišao i ubio Hurmuza. Jer je na osnovu ovoga, ove predaje bio ubijeđen da je to on uradio. Šta se desilo posle toga? To je bilo dodatno iskušenje za ashab. A pogledajte islamske pravde. Odmah se okupili ashabi. Okupili se ashabi. Šta da radi kada je ubijen? Vječali su oko toga. Kaže Alija, ja smatram da Ubejdullah treba biti ubijen. Jer je ubio muslimana. Kaže Muhađir i Ensarije su kazali, bilo im je to teško, zna. Omer ibn Hatab je ubijen juče, a danas će mu biti ubijen i sin. Nakon toga Osman je šutio izvjesno vrijeme, a onda je rekao, ja sam štićenik kao vladar onome koje je ubio. Ja plaćam krvarinu i svog imetka za njega. Samo da ga ne ubijate. Dakle, Osman je na osnovu svog ištihada i osnovane sumnje koje je iznio Abdurrahman ibn Ebu Bekr dokazao da se slaže sa onim što je govorio Abdurrahman. I donio je takvu odluku. Zanimljivo je ovdje, braće i sestre, spomenuti Omera koji je još uvijek bio živ i Abdullah ibn Abbas, njihov razgovor.
Omer kaže Abdullah ibn Abbas, kad je došao sin Ebu Bekru da prenese tu, kad je ti i tvoj otac Abbas željeli ste da se što više Perzijanaca naseli u Medini, pa da prime islam, pa da ono da žive s muslimanima, to oni su htjeli na taj način da ih privoli. Omer je tada prezirao, njemu se nikako to nije svidjelo. Ja sam kad je vidio kod njih da vole prevaru, izdaju, sklonicu prevaru, izdaju i tako dalje. Abdullah ibn Abbas kad je vidio Omera u takvom stanju, umire skoro, i kad je vidio na što prigovara, kaže, on je jedan od najučenijih ashaba, najučenijih ljudi među muslimanima u povijesti islamskoj. Abdullah ibn Abbas kaže, ja emir al-mu'mini, još uvijek on halif, ako želiš da ih svi pobijemo, sve prezidenti su Medini, došli, svi ćemo sad pobiti. A ne samo Hurmuzana. A Omer, pogledajte pravo, to je pravda, braći i sestre. Ovo treba dobro zapamtiti. Omer je uspio da Abdullah ibn Abbas kaže tako ljutito, lažiš. Lažiš. Ne misli da laže, da neće to izvršiti, hoće. Nego ne trebaš to da radiš. Moj, zbog mene to da radiš. Što to, zato što sam ja to rekao. Zar sada, nakon što su izgovorili šehadet, nakon što su postali muslimani i nakon što mnogi od njih već polako razmišljaju o tome da primi islam, zar sada to učinim? Abdullah ibn Abbas, jedan od najučenijih ashaba, to govori, a kamoli Ubejdullah, kamu je babu ubijen, da ne ubije Hurmuzana. Dakle, to su te ljudske relacije koje se dešavaju. A Osman kao halifa je odlučio da se to tako desi. I on je bio spreman da plati krvarinu, a da se ne ubija Omerov sin zbog Hurmuzana, za koje je kad je postala osnovana sumnja da je učestvovao u tome. Otprilike, to je što se tiče tih njihovih prigovora. Šta je ovdje važno? Pobunjenici iz svih krajeva su sa ovim prigovorima i ovim tačkama krenuli prema Medini, braćo i sestre. Iz Egipta, iz Kufe, iz Basre. Okupili su te smutljivci i krenuli prema Medini. Krenuli su isto kod nas kad su htjeli zapali skupštinu u Tuzli, zapali predsjedništvo u Sarajevu. Hoće nam malo približiti kako se to dešava, kako je to moguće. Vidite kako je moguće, kako je bilo u vrijeme Osmanom bio halifa i tako dalje. Krenuli su iz Basre i Kufe i Egipta. Stigli su u Medinu početkom Zulkadeta 35. hidžreske godine s ciljem da rasprave sa Osmanom ove tačke. Oni su napismeno ponijeli to, mi smo im unaprijed objasnili da ne moramo kasno objašnjavati. A šta su govorili? Koji god sretni na tom putu, oni su kazali, pošto bili mjeseci hađa, jel? Pitaju, kuda vikaj na hađ? Idemo na hađ. Dakle, svakog tog grada i svake pokrenule po 4 skupine. Sad, da i ne nabrajamo svi poimenično njihove predstavnike, uglavnom, svake pokrenje, Basra, Kufa i Egipat, krenulo negdje između 600 i 1000 ljudi. Negdje oko 2.500 ljudi se okupilo u Medini. Tada je, zapamtite ovo dobro, tada je u Medini bilo samo 700 ashaba. 2.500 pobunjenika. Sad vam je odmah malo jasnije o čemu se to radi. I zašto? Ostali su bili svi na frontovima tamo u džihadu, jedni otišli na hadžit i tako dalje. Zanimljivo je ovo. Mi smo spominjali Eštara Ennehajja, Hakme ibn Džibil, jednog od najvećih lopova u Basri. Zatim Sudana ibn Hamrana koji je krenuo iz Egipta, a inače je bio iz plemena Es-Sukun iz Jemena. Zbog čega ovi ljudi iz Jemena koji su došli? Zanimljivo je, hoćemo da se vratimo na halifu Omera. Kada je Omer vršio mobilizaciju vojnika za džihad u Perziji i Šam, 14. godine po Hidži, između ostalog došli su ljudi iz plemena Es-Sukun iz Jemena. Među njima je bio ovaj Sudan ibn Hamran. Omer je išao pored vojnika i gledao, posmatrao ih. Na kraju je rekao, subhanallah, ja osjećam pravu odbojnost prema ovim ljudima, što ih predvodi ovaj čovjek. Osjeća ta pronicljivost Omera, ta onaj, kako je rekao sam selem, bojte se pronicljivosti vjernika. I tako je rastel mu'min, jer on gleda Allahovim svjetlom. Omer je prepoznao tog smutljivica tada, jer nisam ništa odvratnije vidio u životu. A on došao sa ostalom vojskom zemlje da se bori. Zatim El-Gafik ibn Harb El-Aki je također iz Jemena, a nastanio se u Egiptu nakon njegovog osvajanja. To su sve ljudi koji su bili željni položaja zajedno sa Abdullahom Sebevom koji su došli u Medinu. Oni su se ulogorili svi na domak Medine.
I njihovi sad zahtjevi idu. Oni su bili složni oko jednog zahtjeva. Od Osmana treba smijeniti. To zapamtite. Prvi zahtjev njihov je bio ne ubijstvo. Oni nisu tada razmišljali o ubijstvu. Nego Osman ne može više biti halifa. Ali nisu imali jedinstven stav koga postaviti za njegovog nasljednika. Egipćani, ne Iračani, ne ovi iskufi, Egipćani su željeli za halifu Aliju. Oni su opasno, dakle, nasljeli su na tu fitnu ideje koji njima proširio Ibn Seuda, dakle, o Aliji kao nasljedniku, poslanikom itd. Kufa je htjela Zubeira, jer je već bio kod njih namjesnik, pa im se svidio kao namjesnik i oni su htjeli njega za halifu. A Basra insistira na tome da bude Talha ibn Ubejdullah. Osman nije znao što da radi. Oni su već došli tu u Medinu. 2500 vojnika došlo. Traže sastanak sa halifom. Osman je okupio ovu trojicu ashaba i kaže im, Ali, ti Egipćani, oni tebe predlažu za halifu. Zubair je ti ide ovima iz Kufija, ovima iz Basre, nek ide Talha, nek im se obrati. Ali je odmah otišao Egipćanima i došao je među njih. Onda oni su ga počeli oslovljavati. Kako Abdullah mi sebe već njega najavio, kao bezgriješnog vođu i tako dalje, oni su počeli da mu se umiljavaju i tako dalje. On im je se obratio, kada je došao mi je rekao, dobri i pošteni muslimani znaju da ste vi prokleti jezikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Svi dobri i pošteni muslimani znaju da ste vi prokleti jezikom. Jutra da Bog da ne dočekali. Tako mi je rekao Alija, a oni hoće njega za halifu. Slično se ponio i Talha s onima Basri i Zubeir, s onima iz Kufi. Nakon toga oni su tražili sastanak s Osmanom. Nećeš ti tako, mi nećemo odustati. Kad su ušli kod njega, došli su kod Osmanu, nisu, naravno oni su tražili preko Alije da im obezbili, Osman je rekao primit ću i da je nije primjeno i svakako provali u kuću. Kad su ušli kod njega, rekli su mu, otvori mushaf i uči suru Junus po Ibn Mesudovom kirajetu. Malo smo prije govorili o kirajetu. Uči nam suru Junus po kirajetu Abdullah ibn Mesuda. On je učio suru Junus, a inače je bio hafiz Kur'ana, tako, dok nije došao do ajeta broj 59. Reci, kažite vi meni, zašto jednu hranu koju vam Allah daje smatrate zabranjenom, a drugu dopuštenom? Reci, da li vam je prosuđivanje o tome Allah prepustio ili Allahu laži iznosite? Sada su onda oni rekli, stani kod toga ajeta. Reci nam, je li tebi Allah prepustio prosuđivanje o tome koju ćeš stoku držati u torovima? Koju ćeš stoku držati u torovima, a koju ćeš napasati na posebnim pašnjacima. I to je bio jedan od prigovora. Kako on samo stoku svoju napasa po onim najboljim pašnjacima, a u stvari to je bila stoka od zekata, kako ćemo objasniti kasnije onaj Osman. Ili si to iznio, to Allah naredio, ili si to ti poslom nahođenju radio. On im je rekao, ovaj ajet nije objavljen povodom mene, već povodom mušrika. Okay. Omer je napasao stoku od zekata po posebnim pašnjacima i povećao se broj grla od zekata. Još, to je u korist muslimana, pa sam ja to radio. Kad je vidio šta oni smjeri, pritoji šta vi zapravo želite, odgovorili su da se protjerani vrati, da se uskraćenima i potrebnima da njihovo pravo, da se postavljaju, vidite, zahtjeva, vrlo pravedni zahtjev, jel de? Da se postavljaju na određene pozicije pouzdani i snažni i da se pravedno dijeli metak. Mi to hoćemo. Osman kaže, vallahi se slažem u svemu s vama. Odmah to usvama i potpisujem dokument. Zatim su tražili smjenu Abdullah ibn Sa'd ibn Sarha s mjesta namjesnika u Egiptu, a da na njegovo mjesto postavi Muhammed ibn Abubekr, koji je bio tu s njima. On je bio jedini ashab, dakle, koji učestvovao u toj fitni. Nakon toga oni su zadovoljni, Osman kao odmah potpisuje. Muhammed ibn Abubekr postavlja se namjesnika u Egiptu i gotovo, završena priča. Svi vaši uslovi su ispunjeni. Jesu, slažete? Slažem. Svakom po pismo i vraćajte se svoju kuću. I vratili se. Vratili se, zanimljivo. Muslimani su mislili u Medini da je završena stvar. Fitna je ugašena, nakon nekoliko neprespavanih noći, veli sad ćemo se odmoriti, hvala Allahu. Allah je dao izlaz. Međutim, šta se desilo? Šta se desilo posle toga? Ako vidimo tu, dakle, sastav tih skupina, njih su ujedinili razni apetiti. Želja za vlašću, kao što je bio ovaj Gafiki, zatim Ešter, Enehaj i drugi. Oni su otišli, međutim, ostale su njihove kolovođe. Ešter, Enehaj je ostao u Medini i Hakem ibn Džibille.
oni nisu napuštali Medinu. Kad se skupina iz Egipta vraćala u Egipat, braćo i sestre, zapamtite ovo, vidjeli su konjenika koji se najprije približavao njima, pa onda pobjegne od njih. Oni su posumnjali u njega i zaustavili su da ga pitaju ko je on. Kaže, ko si ti? Kao odgovore, ja sam izaslanik Osmana, emirul mu'minina, i nosim poruku namjesniku Egipta. Znači, jasno se vidi time da je on htio njih da izazove da ga pitaju. I, pa kaže, kakva je poruka? Šta stoji u poruci? Kaže, Osman naređuje namjesniku Abdullahu ibn Sa'd ibn Sarhu da ubije skupinu ljudi koji su izišli da šire fitnu, to jest njih koji su tu da ih poubija, i da ubije Muhammeda ibn Bekra, da ne bude namjesnik. I pismo je bilo opečećeno Osmanovim pečatom. Osman imao svoj pečat kao halifa. Kad su to vidjeli, oni su kazali, vidi šta je ovaj radio. Ali tako je on nas prevario. Znači, on je želio samo da nas vrati, da nas se riješi, a onda je za nama poslao odmah glasnika koji će nagovoriti namjesnika da nas ubije. Vratili su Medinu. Kad su to vidjeli ashabi, ali kad je vidio to, šta ste uradili tu? Zašto su se vratili? Oni su mu rekli, jesi li vidio šta je uradio ovaj Allahov neprijatelj? Misli na Osmana. Prvo nam je ispunio naše zahtjeve, a onda je poslao poruku namjesniku da nas poubija i da ubije Muhammeda ibn Bekra kojega smo mi prodali za namjesnika. Pridružio nam se u tom poslu da smirim Osmana. Kaže im, Alija, neću vam se nikada pridružiti u tome. A kaže, zašto si onda slao pismo da se vratim? Nisam imali samo Osmanovo pismo, nego pismo od Alije, opečećeno Alije, vrate se u Medini, Osman vas je prevario. Kaj, ko vam je slao pismo? Pa kaj, evo tvoje pismo. Kaj, tako mi je Allahovo, ja nisam napisao. Niti u ovom pečat. Onda su oni počeli se zagledaju, veli, šta je kako? Dok su i razgovarali o tome, pojavili su ovi iz Kufe, iz Basre. Vraćaju se u Medini. U Medinu. Pita je, Alija, što ste vi došli? Što ste vi vratili? Kaže, došli smo da pomognemo našoj braći iz Egipta. Kaže, kako ste znali da su oni u teškoj situaciji? Gdje je Basra, gdje je Kufa, gdje je Egipat? Vi ste otišli na sasvim suprotnu stranu. Kaže, Alija, tako mi Allaha, ovo je dogovoreno u Medini. Shvatio Alija, o čemu se radi? Ovo je dogovoreno, zato je Eštar ostao tu, Hakim ibn Džibille. Oni su autori toga. Onda su otišli kod Osmana i kad su mu pokazali to pismo, kaže Osman, tako mi Allaha, ja nisam napisao nikakvo pismo. Niti sam ga poslao, ovaj pečat je krivotvoren. Onda su kazali, onda ga je krivotvorio tvoj savjetnik Mervan ibn Hakem. On je to uradio. Jer oni su u svojim zahtjevima prije tražili šta? Okrivili su ga zato što njega postavio za namjesnika i tako dalje, samo da im ga izruči, da ga oni ubiju. Međutim, Osman nije pristao na to. Dakle, danima su traje ti pregovori. Osman nije pristao na te njihove uslove. Muslimani su na svim stranama bili u džihadu, u Perziji, u Šamu, u Africi, Meka. Ovdje je zaista islamski učenjaci spominju veliku grešku halife Osmana. Inače halifa, zašto Medina kao glavni grad nije imala svoje specijalne snage, snage sigurnosti koje će čuvati Medinu? Isto ga Muslimani izvlače pouku. Među hađijama su bili tada Abdullah ibn Abbas, Aisha radijallahu anha, mnogi drugi ugledni ashab. Nakon toga, kad nisu ništa mogli da urade, kad Osman nije pristao na njihove zahtjeve, kad je Alija i ostali ashabi, kad su pročitali njihove namjere i vidjeli šta hoće, oni su opkolili Osmanovu kuću. Osman je na početku još uvijek predvodio namaz u džematu i svi su za njim klanjali, i muhađi, i ensarije, pa čak i pobunjenici. Kad je došao petak, on je klanjao džumu, a nakon namaza popio se na minber i rekao, poslije što je rekao Osman, o skupino neznanaca, Allah, Allah, tako mi Allaha, stanovnici Medine znaju da ste vi prokleti jezikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa pobršite vašu grešku dobrim djelom, jer Allah ne briše loše djelo osim dobrim. Upozoravaj na ono što radi. Onda je ustao Muhammed ibn Mesleme, poznati Hasan, rekao, ja svjedočim ovo što je rekao Emirul Mu'minin.
Odmah pored njega ustao je Hakim ibn Džibille, ali ga je Muhammed Mesleme silom sio i vratio na njegovom mjestu. Nakon toga usprotivio se smutljivac Muhammed ibn Ebi Merir i počeo vrijeđati Zejda. Zejda ibn Sabita koji je također bio na strani Osmana. A onda je ustao čovjek po imenu Džahđah el-Gifari i počeo vikati na Osmana. Onda mu je prišao, uzeo štap iz Osmana. Osman je bio 82 godine ima. Uzeo je štap iz njegove ruke, onaj isti koji je nosio poslanik sa selem je Ebu Bekr i Omer. Pa ga je slomio i rekao Osmanu, maloumni starče, siđi s minbere. Znači, tada je već počelo da onaj se zakuhava. To je bilo prvi put da su pobunjenici javno psuju, vrijeđaju Osmana. Zatim su svi ustali, počeli ga gađati kamenjem i čak su ga i tada ranili, a sahabi su ga unijeli u kuću. Kada je Osman vidio da se mirnim putem ne može riješiti ova situacija, on je poslao pisma namjesnicima po pokrajinama da mu pošalju vojsku. Tek tada. Pisao je Muaviji, Ebu Musa el-Ešari, namjesniku Basre i tako dalje. Međutim, velika je razdalja između Šama i Medine, Iraka i Medine i tako dalje. Sve do tada oni još uvijek nisu spominjali ubistvo Osmana. Nakon toga Osman je izišao ponovo među njih, otvorio je samo sva vrata da ga čuju. I pitao je, o ljudi, jesu li među vama Alija, Zubeir, Talha, Sad ibn Vekas, nabrojaju ashabe? Kaže, jesu, tu smo, ja emirul mu'mini. Oni nisu odlazili odatle. Ashabi, neko će kazati, pa kako vidi Alija tu bio, Zubeir, Talha, zašto oni nisu reagovali? Kako nisu, to su poznate, ali ja poznati vojskovođa. Nije se bojio nikog osim Allaha Dželešanu. Imao svoje sinovi i tako svi ostali ashabi. Oni su ostali tu. Kažemo da osmo pune vas Allahom poslije koji drugog Boga nema. Znate li da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko će kupiti taj dio zemlje pa mu da mu Allah oprosti grijehe pa da se proširi mesdžid. Pa sam se ja javio. I kupio tu zemlju, kaže, oni su posvjedočili. Dakle, sad je Osman nabrajao tu sama sva ona dobra djela, što je on uradio. Znate li šta je rekao, poznam samo o tome i tome, znamo. I posvjedočili su za to. Zašto ovo govorimo? Zato što postoje, dakle, apokrifne predaje da sahabi nisu stali obranu Osmana, jer su nisu slagali s njegovom politikom, da su i Alija i Zubeir i Talha željni bili vlasti, da su željeli da ga smijenu i tako dalje. Zatim, nakon toga, Zubeir, kad je stvar već počela, kad je dostigla skoro svoju kulminaciju, Zubeir je Osmanu ponudio sljedeće. Ja sam u stanju da okupim pleme Beni Amr ibn Auf, koji se nalazi nedaleko od nekoliko milija od Medine. Oni će me poslušati pa da ih okupim s oružjem da dođu, pa da se bore protiv njih. Kaže Osman, ako je tako, onda može. Može to, ali požuri. Zatim je došao Zaid ibn Sabit, el-Ensari, rekao, ja emirul mu'minin, a mi smo ansarije, mi smo pomagači Allahove vjere. Ako želiš da ponovo budemo to, mi ćemo se boriti protiv ovih. Osman im je naredio da idu svojim kućama, da niko slučajno se ne odlučuje na borbu. Ebu Hurere, braću se. Vidit ćemo zbog čega ovo važno. Zbog čega ovo važno. Je li Osman bio kukavica također, jel? Pa nije smio da se bori. Došli su smutljici, 2500 ljudi opkolo njegovu kuću. 700 ashaba samo u Medini. On je halifa. Ebu Hurere je došao kod Osmana i rekao mu, ja sam svojim ušima čuo kad je poslanik rekao, poslije mene će biti velika smutnja. Upitao sam Allahov poslanića gdje je izlaz. On mi je odgovorio uz emira muslimana i njegovu skupinu. Uz Osmana i njegovu skupinu. I pokazao je na Osmana poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda su ljudi iz njegove skupine kazali, hajde onda da se borimo protiv njih. Osman je rekao, ja sam odlučio da naredim svima onima koji se pokoravaju meni kao emiru mu'mininu, kao halifi, da se ne bore protiv ovih. Onda mu Ebu Hurere kaže, Osman, ovo je džihad, ovo je borba na Allahovom putu. Kaže mu Osman, iziđi, naređujem ti da izađeš i nemoj slučajno da dižeš svoju sablju i da druge nagovaraš da se bore. Zašto, braći i sestre? Zbog čega ovo? Za razliku od današnjih muslimanskih vladara, kao što je u Egiptu, kao što je u drugim. Vidite, u Egiptu jedan smutljivac hoće žrtvovati sav narod da bi on došao na vlast. Jel? A vidite kako radi Osman. On žrtvuje svoj život da bi se čuo 700 ashaba. Jer kogod poslije njih dođe, bio da dođe Alija za Talha Zubeir, oni će, jer ako desi bitka, mogu i ovi poubijati pa će oni preuzeti hilaf.
smutljivci, munafici, kako su bili ovi koji su došli da ubiju Osmana, ne do Allah da takvi preuzmu vlast u islamskoj državi. Šta bi se tek onda desilo? Dakle, čak šta više, kad je u pitanju Alina želja da brani Osmana, Sejd el-Huzaji, jedan poznati tabin, u bici kod Deve, bio je dakle na strani onaj Muavije, na strani Aiši. Prišao je Ali i rekao mu je: kakvo opravdanje nalaziš sebi što nisi branio Osmana kada je ubijen? Tada ga pita. Ali mu odgovara: Osman je bio naš halifa, vođa i imam, i on je zabranio borbu i rekao je: ko isuče sablju danas, on nije moj. I da smo se borili, mi bismo tako na taj način pokazali neposlušnost prema halifi. Jel ovo jasno? Allah, jasno ko dan. Halifa Osman zabranio to. Ako sam ja halifa, mene slušate, nema borbe. Ne smijete se boriti. Vama neće ništa faliti. Ali ja, neke ja stradam. Kaže mu Sejid: a kakvo opravdanje ima Osman čime se on rukovodio kad se nije htio braniti? Postavlja sljedeće pitanje, jel? Koje se najizgled čini logičnim. Kad njegovo opravdanje, kaže Ali, ja isto kao opravdanje Ademovog sina koji je rekao svome bratu: i kad bi ti pružio svoju ruku prema meni da me ubiješ, ja ne bi pružio svoju ruku prema tebi da tebi ubijem, ja svojim Allaha gospodara svjetova. To je Osmanovo opravdanje. I ovaj je ušutio. Možda će neko upitati, braćo i sestre, zašto Osman nije abdicirao u korist Ali i Talhe i Zubeira? Jel? Oni su došli da njega smijene. Ili da ga ubiju. Što tada nije iskoristio priliku Osman pa da kaže: dobro, ja povlačim se s vlasti? Logično pitanje, jel da? Bravo. Zato što bi se u tom slučaju Osman suprotstavio hadisu, odnosno šerijatu, slovu šerijata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta je rekao, spomenuli smo na početku, jel? U hadisu koji bliži ko? Imam Tirmizi, Ibn Bađ, Ahmed i Hakim. Osman, ako ti Allah bude dao da budeš vladar, ako te ogrne ogrtačem i naredbom da se brineš o stvari muslimana, a munafici budu tražili te da skineš taj ogrtač, nipošto ga ne ostale. Tri puta mu je rekao to. Tri puta je to ponovio. Osman je to dobro znao. I da je Osman to prekršio, da je nekog drugog predložio za halifu, onda je završena bi stvar bila. Čak Abdullah ibn Omer, Osman je tražio Abdullah ibn Omera savjet. Došao je kod njega i kaže: šta ti misliš on? Ovi mi naređuju da ostavim vlast. Je li to dobro? Ja, nije problem, Osman bi lahko ostavio vlast. Kaže mu Abdullah ibn Omer, pogledaj šta kaže: hoćeš li ti vječno ostati na dunjaluku, ja Amirul Mu'minin? Kaže: neću. Kaže mu: ja Amirul Mu'minin, da li oni posjeduju nagradu i kaznu? Da li je dženet i dženem u njihovim rukama? Ali oni to kažnjavaju i oni raspolažu tim? Kaže: nisu. Kaže mu onda Abdullah ibn Omer: onda ne skidaj košlju ogrtač kojim ti Allah ogrnuo, pa da to postane i praksa u ovome ummetu. Kad god kome šefne, kad god narod zamrzi vladara, digne se i gotovo, on mora abdicirati. Ne smije to postati praksa. Nakon što su pobunjenici postavili uslov Osmanu abdikaciju ili ubistvo, on je izašao među njih i rekao: zbog čega hoćete da me ubijete? Ja sam čuo poslanika sa sana kada je rekao: nije dozvoljeno proliti krv muslimana osim u tri slučaja. Ako je oženjen udat pa počinje zinaluk, treba ga kamenovati. Ako namjerno ubije drugog muslimana, treba sa njim izvršiti ubistvo. Ili ako je otpadnik od islama. Tako mi Allaha, kaže Osman ibn Affan: ja nisam blud činio ni prije islama ni u islamu. Nikada nisam namjerno ubio muslimana. I evo pred vama svjedočim da nisam otpadnik, da nema Boga osim Allaha, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Dakle, međutim, oni nisu obraćali pažnju na to. A onda je Osman rekao: ako mene ubijete, nikada, jer on njih smatra muslimanima, ko kad jesu muslimani, klanjaju. Ako mene ubijete, nikada se više nećete voljeti kao braća. I nikada se više nećete zajedno boriti protiv neprijatelja. I tako je bilo. Tako je bilo. Između 15. i 18. Zulkadeta pobunjenici su počeli primjenjivati drugu taktiku. Zabranili su hranu i vodu Osmanu radijallahu ta'ala. Nisu dozvolili nikako da mu donose hranu i vodu. To je Ali teško palo radijalama, pa je on uzjahao svoga konja, otišao srdit i ljut. Oni su počeli da gunđaju, da protestuju toga, onda im je rekao: tako mi Allaha, Perzijanci i Bizantinci ne postupaju sa svojim zarobljenicima tako kao što i radi svojim čovjekom. Oni u ratu, u džihadu, kad zarobe dadnu hranu i vodu zarobljenicima, a ovo je Emirul Mu'mini.
Ummu Habiba, naša majka, radijallahu anha, žena poslanika sa sanem, je ogrnula svoj ogrtač, uzela je posudu s vodom da odnese Osmanu i pokrila je ogrtačem, da oni ne vide. Uzjehala je devu i krenula Osmanove kuće, međutim, ovi su je zaustavili i čak su htjeli da je ubiju. Kad je ona nastojala da pitali se kućeš ti, ona je se snašla, rekla je, imaju neki vasijeti, neke oporuke koje su vezane za jetime i hudovice iz porodice Benu Umeje, pa da ih prenesem halifi da to ne zaboravi. Međutim, oni nisu to dozvolili, prozvali su njezinu namjeru i da je nisu spasili neki drugi ljudi tu, vjerovatno bi ovi pobjednici ubili. Dakle, nema svetinje za njih, nema ništa sveto, dok ne izvrše svoj plan, svoj cilj. Nakon toga, oni su čuli da je Muavija poslao vojsku iz Šama pod komandom Habiba ibn Mesleme. Na čelu vojske iz Kufe bio je Kaka ibn Amr, a iz Basre Međaši ibn Mes'ud. I krenuli su prema Medini. Međutim, došao je četvrtak 17. Zulhidže, 35. hidžreske godine, i Osman je taj dan postio. Pobunjenici nisu dozvolili da mu neko donese vodu i hranu i je dočekao iftar bez vode i bez hrane. Nastavio je post do sljedeće zore i onda mu je supruga Naila uspjela odneku donijeti malo vode, međutim on je pogledao kroz prozor i vidio da je nastupila već zora i rekao je: zavjetovao sam se da ću dočekati zoru kao postač. Onda ga je upitala: kako to, čime si zapostio? Čime si zapostio, pa kome se zavjetovao? Kaže: došao mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem s kofom vode i rekao mi je: pi, Osmane. Pa sam pio, pa mi je i prestao, pa mi je opet rekao: pi još. Ja sam se napio koliko sam mogao, onda mi je rekao: Osmane, ovi te ljudi mrze, digli su se protiv tebe, ako se budeš borio ti ćeš njih pobijediti, ali ako ih ostaviš iftarit ćeš se s nama, iftarit ćeš se kod nas. Onda je 18. Zulhidžeta 35. godine kod Osmana ušao Kesir ibn Salt radijallahu ta'ala anhu, koji je rekao halifi: vođo pravovjernih, izađi nek ti ljudi vide lice. Pogledajte sad ovu. Samo izađi nek te vidi, tako sir, tako, ne bi li to postaklo. Tako star i oronuo. Osman mu je rekao: kad ja sam noća sanjao poslanika sa sam, bio sam kod njega u zijaretu. Vidio sam sanje Ebu Bekra i Omera, pa mi je rekao: vrati se Osmane, večeras će se s nama iftariti. Zatim je redio da unesu nešto poput hlača, da obuče, nikad nije nosio hlač. Uvijek nosio onaj grtačnu arapsku nošnju. Kaj, ako me ubiju, da mi se ne bi otkrila stidna mjesta. Posljednji koji je napustio njegovu kuću prije što je bio je Hazreti Hasan radijallahu anhu, koji je čuvao tu stražu. Tada su pobjednici, dakle, odlučili da uđu prije nego što stigne vojska iz ovih pokrajina. Kinana ibn Biš Etuđib je zapalio njegova vrata, njegove kuće, onda je drugi čovjek ušao za njim, neki kaže da je to bio Abdullah ibn Sebe, uhvatio Osmana, davio ga je snažno i on je pao, mislio da ga je udavio. Za njim je ušao Muhammed ibn Bubekr, dakle jedini ashab koji je učestvovao u ovoj fitni. Mislio je da je Osman mrtav, a kad je vidio da je živ, rekao mu je: na kojoj si ti vjeri, senilni starče? Poslušajte ovo. Osman mi odgovorio: to je ta fitna, smutnja. Oni su Osmana već protekfirili. Kaj, ja sam na vjeri islamu i nisam senilni starac, već emirul mu'minin. Ja sam halifa muslimana. Kaže mu Muhammed: izmijenio si Allahovu knjigu. Osman mu kaže: Allahova je knjiga sa mnom i s tobom. Ista je. Ja je nisam izmijenio. Zatim je prišao i uhvatio ga za bradu i počeo ga obući govoreći: mi ne želimo da dočekamo sudnji dan onako kako je rečeno u Kur'anu. Gospodar naš, mi smo prvake naše i starješe naše slušali, pa su nas oni u zabludu odveli. Poslušajte. Koji ajet on koristi? Sve do tog trenutka Muhammed ibn Bekr je bio ubijeđen da on čini hajr, kao i mnogi drugi. Znači, ubijeđen je da je svrgavanjem Osmana ili njegovim ubistvom, da je to pokornost Allahu Dželešanu. To je katastrofa, braći i sestre. To je smutnja. Ubit Osmana, ubit halifu, smijeniti njega, znači učiniti veliku hajr, približiti se Allahu Dželešanu. Kad ga je uzeo za bradu i kad ga je počeo čupati, Osman mu je rekao: bratiću, znaj da čupaš bradu koju je tvoj otac poštovao. Tek tada je Muhammed ibn Bekr počeo razmišljati. Došao je k sebi, počeo je plakati. Onda je uzeo sablju, izišao je pred vrata da brani ovima koji su već bili krenuli, međutim nije mogao zabraniti. Ušao je Kinana i Biš, udara je Osmana sabljom. On je pokušao da se rukom odbrani, a on mu je ruku odsjekao. Tada je Osman rekao: bismillah, tawakkaltu ala Allah. I krv se slijevala na otvoreni Kur'an.
I većina predaja stoji, u većini predaja stoji da je ta krv padala na ajet 137. i sure Al-Bekare, fesejekfikehumullah, Allah će te od njih zaštititi, dostati Allah, Allah protiv njih. Tada je Kinane već udario kolcem po glavi, je pao, a zatim je uzeo sablju da ga udari u grudi, pa je prišla njegova supruga Naila da ga odbrani, i on joj je osjekao prste na ruci. Zatim je udario Osmana sabljom u grudi, onda je ušao onaj Sudan ibn Humran o kojem smo govorili, sabljom ga udario u stomak, a onda se naslonio da bude siguran da ga je skroz probao. Pogledaj kako se iživljavali. Onda je ušao Amr ibn Humk, tako se zvao, udario ga 9 puta, sabljom ga probao. I rekao je, pogledajte munafika i smutljivca, zabludilog čovjeka. Ovo 3 puta je u ime Allaha, a 6 puta je zbog onoga što osjećam protiv tebe. Tako je na Ahiret preselio Osman Zulnurein, dvostruki poslanikov zet, čovjek koji je dok je bio živ obradovan džennetom, treći pravedni halifa koji je nakon šehadeta se sreo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kako mi je i obećao u snu. Osman je dakle ubijen prije akšama, i onda se ashabi došli klanjali mu dženazu. U nekim predajama stoji da su ga gasuli i zamotali u čefine, a u nekima stoji da ga nisu uopće gasuli, nego su ga tako ukopali kako se šehidi ukopavaju. Ukopan je izvan Medine. Posljedno, čak ga ashabi nisu smjeli ukopati u dženeti Bekine, kako su ga ukopali izme Medine u mjestu Haškeukev, tako se zove, jer su se ashabi bojali da ga smutljivci ne iskopaju, da ga i mrtvog ne budu skrnavili. Mnogi od njih kasnije su se pokajali, plakali su, kao što Muhammed ibn Abu Bakr. Gotovo, šejtan naveo, kad su radili zlo, vidjeli su šta su radili. Bilo među iskrenih ljudi, ali su bili zavedeni. Smutljivci su se sakrili, naravno, dok nisu nastali sa svojom smutnjom vrijeme Alije, o čemu ćemo ako voda govoriti. Kad je Alija čuo da se neki pokajali, kad je, pa vidite, eno i plaću, grcaju suzama, Alija je citirao kuranski ajet, kemethali šeitani idh kale lil insani kfur, falemma kafara kale inni bari uminke, inni ahafu Allah. Slični su šeitanu koji kaže čovjeku postani kafir. Kada on postane kafir, onda mu šeitan kaže, ja se tebe odričim, ja s tobom nema ništa, ja se bojim Allaha. To je, braće i sestre, smutnja. Kad šeitan napravi smutnju, kad posije smutnju među muslimanima, onda je završena priča. Bez obzira što su plakali. Kasnije, samo su neki od njih se odrekli toga. Kasnije su oni nastavili svoju smutnju. Kako je rekao Osman, neće se više nikad za jedinstveni bit, ni će se jedinstveno zajednički boriti protiv dinskih dušmana. I u vrijeme Alije, kad je on izabran, vidjet ćemo kasnije kako je nastala još veća smutnja, koja je izazvala takve sukobe u kojima su ginule desetine i stotine hiljada muslimana međusobno. Kao što je bitka kod Deve, bitka onaj na Sefinu i mnoge druge bitke. Pa je u vrijeme Huseina radijalanta. Vidjet ćemo što je bilo sa Huseinom. Uglavnom, govorili smo o ovoj smutnji vezano za Osmana, da bi ove neke najvažnije tačke otkrili i da bi imali odgovore na pitanja i na šubhe onih koji postavljaju te šubhe. Vezano za postupke Osmana radijallahu ta'ala, vezano za njegovu pravednost, vezano za njegovo poštenje, za njegovu sposobnost i za njegovu iskrenost i bogobojaznost i tako dalje. Dakle, te šubhe ne može niko ubaciti onome koji imalo poznaje istoriju islama, koji imalo poznaje život Osmana radijallahu ta'ala, a moramo to učiti. Naravno, ovo će se kasnije vjerojatno i slušati, da ne može se sve na 2, 3 ili 4 časa sve zapamtiti, ali treba proučavati siru i odatle uzmat pouke. Zbog čega? Zbog našeg vlastnog života. I bojati se Allah, i stalno se Allahu uticati od fitne i smutnje. A danas ummet preživljava veliku smutnju, veliku fitnu. Diljem zemaljske kugle, muslimani nikad nisu bili podijeljeni, nikad nisu bili raštrkani, nikad nisu podijeljeni na više grupacija, više frka, više, ne kažem, više sekti i tako dalje. Međusobno se ubije, vidite u Egiptu kakva je situacija. U Egiptu muslimani za nekoliko dana također, više od 10.000 ljudi je ubijeno. Vidjeli ste kako oni zlikovci tekbire izgovaraju, siluju muslimanku pod hidžabom na sred ceste. Skrnave, izigravaju se s vjerom. Dakle, nema ništa sveto, a oni tekbire izgovaraju. I kad gledaš ovako, svi su muslimani. Pucao golokom muslimana iz tenka. Zašto? Pa zato što im druge tekfirova, kaj ti iskjav.
Znači, iskoristili su neki ljudi ovo stanje i kad god umet u takvoj situaciji, kad se god udalje od sunneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem, mora nastati takva smutnja, takva fitna. Zato treba proučavati islam, iskreno prema Allahu dželešanu i stalno dove učiti i željeti dobro muslimanima. Želje dobro braće i sestre muslimanima svima. Ne poučiva dove samo za sebe, nego za sve muslimane, da nam Allah podari istinske prave vođe koji će biti hrabri, pravedni, iskreni, učeni, bogobojazni, da nas učnosti na putu islama, da nas ujedini oko Kur'ana i sunneta, da nas učnosti i ujedini na tevhidu, da zavolimo sunnet, da budemo istinski sedmi sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da se međusobno volimo kao braća i da upućujemo jednu za druge dove, a ne da se proklinjemo i da se mrzimo. Molim Allaha dželešanu da ovo bude od koristi za nas, da ovo nađemo na vagi dobrih djela na sudnjem danu. Allah ubrza pobjedu svoje istine, da nas ujedini oko Kur'ana i sunneta, da nam oprosti grijeh i da nas vede u džennet. Amin. Jazakumullahu khairan.